Nogometni fudbalski turnir Australija, Bosna i Hercegovina Kup 2014. se nastavlja. 10 klubova bosansko-hercegovačkog porijekla širom Australije se takmiče u ovom kupu. Imamo 3 grupe. U grupi A su Bosna Melbourne, Podrinje Dandenong, Stari Most Brisbane i Bosna Corail Geelong. U grupi B su Bosi Liverpool, Gazi Lansvale, također iz Sidneja, i BH Centar iz Springwalla. U grupi C su Kud BH Dandenong, Djerđeles i Bosna Adelaide. Takmičenje se odigrava u zapadnom dijelu Melbournea, Kilo Park u Killaru. I evo da pogledamo nekoliko minuta utakmicu između fudbalskog kluba Kud Dandenong i fudbalskog kluba Bosna Adelaide. Sada gledamo utakmicu iz grupe C, fudbalski klub Kud Dandenong vs Bosna Adelaide. U ovoj grupi također imamo iz Djerđeles, fudbalski klub Djerđeles, Kud Dandenong i Bosna Adelaide. Utakmicu posmatraju oko 500 gledalaca po vrlo sunčanom i toplom vremenu. Snage na terenu su izjednačene, ali ipak fudbalski klub Kud Dandenong ima više od igre kada dolazi u vodstvo od 1:0. Finalni rezultat sa ove utakmice je fudbalski klub Kud Dandenong 1, Bosna Adelaide 0. Evo sada da poslušamo intervju sa trenerom fudbalskog kluba Melbourne Bosna Damirom Bašićem, a intervju vodi Džane Solić. Današnji svebosanski turnir na nivou Australije je u organizaciji nogometnog kluba Bosne Melbourne. Sa mnom je gost, coach nogometnog kluba Bosna Melbourne, Damir. Damire, dobrodošli na kanal 31 na bosanskom jeziku. Hvala, bolje našli i prvo da pozdravim sve gledalce. Nas je prošlo gotovo pola dana. Što kažete, jeste zadovoljni današnjim danom? Zadovoljan sam sa rezultatom. Pola zadovoljan, pola ne, jednu utakmicu smo pobijedili, jednu izgubili, ali to je tako na turniru i zadovoljan sam najviše sa ponašanjem ekipa protiv kojih smo mi igrali. Stvarno je ponašanje bilo na nivou oba ove ekipe što smo igrali, nisam mogao ništa bolje očekivati, stvarno je bilo nice. Šta poslije očekujete sa vašim momcima, svakako pobjedu? Očekujemo pobjedu, svaki trener je tu da očekuje pobjedu, šta mi nadamo se je, imamo dosta mladu ekipu. Ja bih vam zahvalila na učešću u kanalu 31 na bosanskom jeziku. Imate li kakvu poruku za sutrašnji dan, budući da je turnir i sutra? Ništa, samo da očekujemo da puno ljudi dođe, da kao da dođe toliko ljudi i sutra, da gledaju polufinale i finale i da pomognu svim ovim bosanskim klubovima, da se to ova tradicija koja je, kako se ja sjećam od kada sam došao u Australiju, ova tradicija se održava, trebalo bi da se nastavi. Svaku sreću vašem nogometnom klubu i vama kao organizatorima i koču. Hvala najljepše i sve najbolje igračima na turniru. Na ovom turniru ne smijemo zaboraviti volontere
koji su nesebično dali svoj rad i trud da pomognu da ovaj turnir uspije na svim poljima. Da pogledamo neke od volontera koje je kamera uspjela da zaključi. Dakle, turnir se nastavlja i bit će prezentiran u ovom i sljedećim programima. Nogometni fudbalski turnir Australija, Bosna i Hercegovina Kup 2014. se nastavlja. A sada da pogledamo utakmicu između fudbalskog kluba Lansvale iz Sidneja i Bosne Adelaide. A to je drugi četvrtfinale ovoga kupa. Fudbalski klub Lansvale Sidney su u zelenim dresovima, a Bosna Adelaide u žutim dresima. Da pogledamo. Nogometni fudbalski turnir Australija, Bosna i Hercegovina Cup 2014. se nastavlja. Dakle, u ovom turniru ima 10 klubova bosansko-hercegovačkog porijekla širom Australije koji se takmiče u ovom kupu, a oni su podijeljene u 3 grupe. Dakle, u grupi A su Bosna Melbourne, Podrinje Dandenong, Stari Most Brisbane, Bosna Corail Geelong. U grupi B su Bosi Liverpool, Gazi Lansvale i BH Centar iz Springvale. A grupa C su Ku Dandenong, Džeđeles i Bosna Adelaide. Rezultati iz prvog dana
U grupi A su Bosna Melbourne 1, Stari Most Brisbane 2, Podrinje Dandenong 1, Bosna Corail Geelong 2, Bosna Corail Geelong 1, Bosna Melbourne 6, Stari Most Brisbane 7, Podrinje Dandenong 0, Bosna Melbourne 2, Podrinje Dandenong 1, Bosna Corail Geelong 0, Stari Most Brisbane 3. Dok posmatramo utakmicu iz četvrtfinala kupa Australija Bosna i Hercegovina kup 2014. između fudbalskog kluba Gazi Lansdale iz Sidneja i fudbalskog kluba Bosna Adelaide. Da se posjetimo koji klubovi su do sada bili pobjednici ovog turnira za posljednjih 20 godina. I ovako redoslijed je ovakav. PH Centar iz Springwalla osvojili su ovaj kup 9 puta. Bosna Melbourne 8 puta. Bosi iz Sidneja osvojio ovaj kup 3 puta. Đerđeles iz Melbourna jednom. Fudbalski klub Drina iz Sidneja jednom. Fudbalski klub Drina iz Brisbanea su osvojili ovaj kup jednom. I fudbalski klub Stari Most Brisbane jednom. Dakle, ukupno 24 dosadašnja turnira su održana u posljednjih 20 godina. Ovo je klupa fudbalskog kluba Bosna Adelaide na poluvremenu. A evo sada da pogledamo i klupu fudbalskog kluba Gazi Lansdale iz Sidneja, gdje predsjednik kluba gospodin Safet Ali Spahić daje instrukcije fudbalerima ne bi li poboljšali rezultat. Ako izgube ovu utakmicu, ispadaju iz daljeg takmičenja ovog kupa. Prema igri iz ove utakmice, fudbalski klub Bosna Adelaide zaslužuje pobjedu, a u polufinalu ih očekuju favoriti turnira, fudbalski klub Stari Most iz Brisbanea. Gledamo utakmicu iz četvrtfinala između fudbalskog kluba Gazi Lansdale iz Sidneja i Bosne Adelaide. Finalni rezultat je Gazi Lansdale Sidney 0, Bosna Adelaide 4. Dakle, Bosna Adelaide će ići u polufinale ovog kupa. A evo sada da pogledamo intervju sa gospodinom Safetom Ali Spahićem, a intervju vodi Džana Čolić. Za kanal 31 na bosanskom jeziku sugovornik je Safet Ali Spahić. Glavni član glavnog odbora Kongresa Bošnjaka svijeta, druga funkcija sekretar Australske unije i treća funkcija predsjednik nogometnog kluba Gazije iz Sidneja. Safete, dobrodošli danas je u toku nogometni turnir na nivou, bošnjački nogometni turnir na nivou Australije u organizaciji ove godine nogometnog kluba Bosne Melbourne. Vi ste ovdje danas gost ispred svoga nogometnog kluba iz Sidneja. Što kažete? Pa jeste, ako mi ne bi zamjerili, ovaj turnir je bosansko-hercegovački turnir, koji je pokrovitelj ambasada Bosne i Hercegovine, naš ambasador Bakir Sadović, njegova ekscelencija. Tačno, ovo je 25. jubilarni turnir bosansko-hercegovačkih klubova koji djeluju u Australiji i domaćin je najstariji klub Melbourne Bosna. Pa šta reći, jednostavno ja volim to je dio moje mladosti. I uvijek se sa ponosom sam dio ovih događanja. Ja mislim da je ovo nešto što naša zajednica, na kraju ovo je najveće okupljanje našeg svijeta na prostoru Australije. Kako se osjećate vi danas sa svojim momcima ovdje u Melbourneu na ovom lijepom sunčanom danu? Što očekujete?
Pa slušajte, mi smo uvijek optimisti, ali ono, kako se kaže, lopta je okrugla. Mi smo došli da se takmičimo, došli smo da damo svoj doprinos da turnir uspije u onom sportskom i duhu i takmičenju, a naravno potajno da se nadamo i našem nekom uspjehu. Sad, nije to ni do nas, ali vjerujte, ja vjerujem momci da će uraditi ono što se mi dogovorimo i nadam se da nećemo razočarati. Australske unije, što to znači i što ste do sada uradili? Pa jeste, znači puno, mislim, Unija je, kako je poznato, osnovana, godišnjicu smo obilježili 25. novembra na Dan državnosti u našoj ambasadi u Kamberi. Šta znači? Znači mnogo i šta se uradilo se mnogo. Rad Unije u nekakvom planu nije bio zacrtan onako kako je proteklih 12 mjeseci sticajem raznih okolnosti i događaja kako u Australiji tako više u Bosni i Hercegovini. Mi smo bili prisiljeni i prinuđeni prvenstveno zbog poplava koje se desile u maju u Bosni i Hercegovini da priorientišemo nekakve naše prioritete i jedan od prioriteta je bio taj jedan koji nije bio planiran za pomoć u prikupljanju ugroženom stanovništvu u Bosni i Hercegovini u pogledu tih poplava. Ovom prilikom ja želim još jednom da se zahvalim svima onima koji su bili dio toga, znači sve organizacije širom Australije, svi pojedinci, bilo je toga puno, negdje oko $105.000 smo skupili sredstava i uspjeli smo ta sredstva da zaista na jedan fantastičan, transparentan način dodijelimo onima kojima je bilo potrebno. 7 projekata, svi su završeni na veoma dobar i uspješan način, znači sve $1 koji je prikupljen u Australiji nama je bilo veoma važno da pokažemo, da uradimo to transparentno, znači oni koji su dali novac, da znaju gdje je novac otišao. Ja ću samo napomenuti, recimo jedan projekat koji je urađen u Maglaju sa organizacijom generala Divijaka obrazovanje gradi BiH gdje smo učestvovali u obnavljanju jedne osnovne škole. To je prva osnovna škola u Maglaju i evo za svi oni koji se nađu na prostorima Maglaja neka odu i neka pogledaju tu školu. Na školskoj zgradi je postavljena već tabla gdje piše to šta je urađeno. Normalno Australska unija pored tih drugih stvari učestvuje u koordiniranju svih ovih događaja u našoj zajednici u Australiji, u obilježavanju državnih zvaničnih datuma kao što su Dan državnosti, Dan nezavisnosti, obilježavanje Dana Srebrenice i mi to svake godine pod našim pokroviteljstvom druga zajednica, odnosno druga država ili grad bude domaćin. Bošnjaci svijeta trebaju da prepoznaju ono što je prioritet, a evo ovom prilikom rećemo, ja mislim da je prioritet svih nas, a posebno Bošnjaka svijeta, trebali bi da budu nadolazeći lokalni izbori koji su za 2 godine. U Australiji postoji inicijativa, održan jedan radni sastanak da se napravi jedan ogranak Kongresa Bošnjaka svijeta za Australiju, znači, jer mi ako ne budemo imali države Bosne i Hercegovine onako funkcionalno za svakoga, mislim da je iluzija bilo kakav posao i evo igranje ovog nogometnog turnira ili fudbalskog, po mom mišljenju treba da ima neku, ako ništa, neku poruku. Mi igramo, ali ovo je bosansko-hercegovački turnir, ovo je Bosnian Cup, razumijete, i evo, dešte se možda interesantno da pomenem u toku ovog vikenda, započela se prije 12 mjeseci je započeta jedna akcija o osnivanju sportskog saveza. Sve treba da bude podređeno ka jačanju, kako prvenstveno države Bosne i Hercegovine, pa onda ostalog svega što se tu može. Znači da ono što znamo da je naše i da tu nema pogodbe, da nas niko ne može tu kolebati, je država Bosna i Hercegovina, da u tom okviru moramo djelovati. To je naša država i mi nećemo nikad odustati od te naše države. Ako ne budemo organizovani kako treba po svim segmentima, kulturnim, vjerskim, sportskim, to nam je veća šansa da imamo veći ulog. Sinoć osnovan, u biti bio je radni sastanak u pokušaju osnivanja Kongresa Bošnjaka svijeta, jednog ogranka za Australiju i Novi Zeland. Vi ste bili prisutni sinoć. Što kažete? U Sarajevu je osnovan Kongres Bošnjaka svijeta i 36 zemalja
je radi u tome. Dio delegata je bilo iz Australije. Kongres Bošnjaka svijeta je uputio ustav, na statut, traži da svaka država napravi podružnicu ogranak. Svaka država u Australiji imaće jednog koordinatora koji će koordinirati sve organizacije i udruženja u okviru te države. I jedan koordinator koji će koordinirati sve te koordinatore na nivou Australije. I svaka država će predložiti 3 svoja predstavnika iz kojih zajednica, to apsolutno nije važno, znači koji će predstavljati stav države, Viktorije, New South Walesa i bilo koga, i takvi ćemo činiti taj ogranak Kongresa Bošnjaka svijeta iz Australije. Ispred televizije 31 na bosanskom jeziku ja ću zahvaliti vam na učešću. Dakle, moj sugovornik je bio Safet Alispahić. Još je samo preostalo da vašem timu danas poželim svu sreću. Pa, zaista hvala vam na toj želji. Ja mislim da nam treba ta sreća. Imamo, mislim, sad malo ćemo se spustiti. Ovo su bile nekakve teme bez kojeg mi ne možemo da živimo. Hajmo malo se relaksirati. Znate, nogomet ili fudbal je nešto što mene zaista čini sretnim, dobrim, posebno na bosansko-hercegovačkom turniru gdje je pokrovitelj naša ambasada, znači to je naša država, naš ambasador je sa nama. Za vama hvala još jednom i želim svaki uspjeh kanalu 31 na bosanskom jeziku i evo jedan nezvaničan, kako hoćete poziv, dođite i kod nas u Sidney u Novi Južni Vels. Rado, hvala puno. Gledamo iz sječke, iz utakmice fudbalski klub Bosna Adelaide i fudbalski klub Džerđeles. Ovo je utakmica iz grupe C, gdje su fudbalski klub PH Dandenong, fudbalski klub Džerđeles i fudbalski klub Bosna Adelaide. A evo kakvi su bili rezultati u grupi C. KUD BH Dandenong 1, Bosna Adelaide 0. Džerđeles 0, Bosna Adelaide 3. KUD BH Dandenong 2, Džerđeles 1. Takmičenje se nastavlja i u našem sljedećem programu pogledat ćemo neke još utakmice iz prvog dana, prije nego što pokažemo četvrtfinale, polufinale i na kraju finale ovog kupa. Dakle, finalni rezultat sa ove utakmice je Bosna Adelaide 3, Džerđeles 0. Evo sada naša zvijezda iz ženskog tima pokazuje kako to treba da se igra. Duga zimska noć, majko moram poć, druga trage dole, srce u pomoć. Ako se majko ne vrati, Naše čaše